Mi smo više puta govorili o sukobima interesa lokalnih funkcionera, a između ostalog i direktora javnog preduzeća vodovod i kanalizacija Zorana Nikolića. Direktor Nikolić je 28.6.2017. godine izabran za predsjednika FK Radnički iz Pirota. Na ovaj način, gospodin Nikolić je upao u direktan sukob interesa jer krši zakon o sportu i to član 33, gde jasno stoji da članovi uprave sportske organizacije ne mogu biti lica koje obavljaju javnu funkciju, niti lica koje vrše funkciju u organu stranke. Na naše primjedbe o sukobu interesa, direktor Nikolić se do danas nije oglasio. Zato pozivamo grad Pirot kao osnivača preduzeća da građanima objasni zašto se toleriše ovakvo nezakonito ponašanje direktora Nikolića i šta je preduzeto da se spreči očigledna nezakonita sprega sporta i politike preko ovog javnog preduzeća. Javno preduzeće vodovod i kanalizacije samo tokom 2019. i 2018. godine, mimo finansijskog plana preduzeća i usvojenih planova rada od strane Skupštine grada, samo za donacije je potrošio gotovo 5 miliona dinara više od predviđenih sredstava, i to 3,45 miliona dinara u 2018. i 1,5 milion dinara u 2019. godini. Veliki deo tih sredstava je uplaćen u fudbalskom klubu Radnički. Znamo za najmanje 2,5 miliona dinara u 2018. godini. Koliko je zaista uplaćeno, ne možemo tačno reći jer direktor Nikolić uporno odbija da nam dostavi podatke o doniranim sredstvima koje smo uredno tražili kao odbornička grupa.